Jesi ti na drogama? Ne pijem te. Jesi na drogama? Mama i tata si na drogama. Možda ti oči. Ko imaš telefon? Marko Salama. Ko imaš? Ne deri se. Ko imaš telefon? Dragi narod, ovo treba naražati. Ko imaš telefon? Koji? Ljudi. Ko imaš telefon? Bata, molim te, upali ga jednom za mene umrti. Ko? Upali Marko, ubij me umrti. Ja Marko dopali. To moj drug, to se zna. To tvoj drug, dođi i liže stakle. Za tebe upali. Ja znam. Marko. Oš kečap, pa znaš kako ukusan? Aha. Bježi mi srce.